Kick!
되니? 아이고. 혹시 뜨시길 원하시나요?
2000 10. Zvezda Zajčar. Ono terem 2B, molimo da odmah krenu te utakmice. Znači, ona li Lazareva se je naredna utakmica na terenu broj 3 za 2011. Šabac. Kompletirali smo grupe, u grupi 1 su Zvezda, Jagodina, Atletico, u grupi 2 Polan, Šabac i Budućnost. Pobednici idu direktno u finalu. Filip Filipović je finalista za 2013. godište, pobedili su
Congosa na penale. Za koji minut na terenu 4 utakmica za odmah nakon toga finale tri kik Filip Filipović. Corner.